Večera sa vama, Devleta Brkić. Tuzlanski kanton je iskazao svoje opredjeljenje i učinit će sve da Bosna i Hercegovina čim prije postane punopravna članica Evropske unije. Poručeno na konferenciji jačanje dinamike aktivnosti kantonalnih vlasti u novim okolnostima EU integracija, koja je danas održana u Tuzli. Uz ovu najavu slijede i ostale vijesti dana. Dobrovečer u Dnevniku. Konferencija jačanje dinamike aktivnosti kantonalnih vlasti u novim okolnostima EU integracija održana u Tuzli. Sigurno sam da je Tuzlanski kanton kako zakonodavna, tako izvršna vlast učiniti sve i neće biti do Tuzlanskog kantona. U susret sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona sjednice održalo nekoliko skupštinskih komisija. Marin Vukoja imenovan za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Vlast zadovoljna, opozicija ne. Dali su sudiju Ustavnog suda BiH, isporučili su ga Draganu Čoviću i Miloradu Dodiku. Na 26. kolektivnoj dženazi u Šehijskom mezarju Gornja Kalesija 1. juna će biti ukopano tijelo jedne osobe. Manjić Idriza Džemal, rođen 25.6.62. godine Gornja Kamenica. Novinari danas diskutovali o strategiji uspostavljanja i djelovanja Fonda za odbranu novinara u Bosni i Hercegovini. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno vrijeme sa kišom i grmljavinom. Cilj konferencije je jačanje dinamike aktivnosti kantonalnih vlasti u novim okolnostima EU integracija. Bio je predstaviti relevantne informacije o procesu evropskih integracija, novim okolnostima nakon otvaranja pregovora te predstavljanje činjenice o odgovornostima i prilikama koje kantoni imaju u tom procesu. Današnju konferenciju organizovali su EU klub pri Skupštini Tuzlanskog kantona i Škola za političke studije Vijeća Evrope u Bosni i Hercegovini. Danas je održana konferencija na temu jačanja dinamike aktivnosti kantonalnih vlasti u novim okolnostima EU integracija. Cilj današnje konferencije je da se predstave sve relevantne informacije o procesu integracija. Treba još svakako napomenuti da je ovo prva aktivnost novoformiranog Evropskog kluba pri Skupštini Tuzlanskog kantona, a koju čine svi predstavnici političkih stranaka. Što jasno ukazuje je opredjeljenost vlade Tuzlanskog kantona evropskom putu. Napomenimo da je današnjoj konferenciji prisustvovali predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Vlada Tuzlanskog kantona i sve institucije kantona prednjače u inicijativi evropskih integracija. Postojanje konsenzusa u vezi sa formiranjem EU kluba poruka je da se zajednički radi na putu u Evropsku uniju. Zbog povlačenja sredstava iz EU fondova bitno je da se lokalne zajednice aktivno uključe u proces evropskih integracija. S obzirom na naš društveno-politički sistem složen, taj sistem koordinacije je veoma bitan. Prema tome vidjet ćemo danas koji su nama naši zadaci. Sigurno sam da je Tuzlanski kanton kako zakonodavna, tako izvršna vlast učiniti sve i neće biti do Tuzlanskog kantona. Možda neki drugih nivoa vlasti, ovdje će i pozicija, opozicija biti jedinstveni jer nama je cilj EU integracije. Mi već imamo neke projekte koji su spremni. Uskoro će i konferencija o putnoj deblokadi Tuzlanskog kantona. Tu ponajviše vidimo prostor za implementaciju tih sredstava, a naravno i kampus je spreman je glavni projekat, to je dakle projekat koji je težak 300 miliona konvertibilnih maraka i evo i tu postoji prostor i mnogim drugim. Šefica za evropske integracije u Bosni i Hercegovini ističe da je neupitna uloga parlamenta u ovom procesu kao i kantona. Kantoni imaju bitnu ulogu budući da kada se radi o prenošenju pravne tekovine Evropske unije u domaći sistem, radi se o cjelodržavnom prenošenju. Dakle, svi nivoi moraju da se usklade sa zakonodavstvom Evropske unije u ovom procesu. Tako da kada govorimo o nadležnostima koje su na nivou kantona, kantoni moraju da se usklade na tim poljima i prenesu standarde i pravnu tekovinu u svoje zakonodavstvo. Danas
današnje konferencije prva je aktivnost novo oformiranog Evropskog kluba pri Skupštini Tuzlanskog kantona. Interesi svih političkih stranaka stavljeni su po strani i rade u jednom smjeru. Na današnju konferenciju su pozvani svi akteri koji mogu imati značajnu ulogu u procesu EU integracije u Bosni i Hercegovini, navela je Mirela Memić, članica Evropskog kluba pri Skupštini Tuzlanskog kantona. Prije svega mislim i na institucije zakonodavne i izvršne vlasti na nivou Tuzlanskog kantona, ali i predstavnike općina i gradova u Tuzlanskom kantonu, predstavnike javnih ustanova, preduzeća i svih onih državnih službenika koji će nositi teret svega onog što je pred samim našim procesom. Cilj današnje konferencije bio je predstaviti sve relevantne i recentne informacije u procesu EU integracije u novim okolnostima nakon otvaranja pregovora, te da se predstavi činjenice o odgovornostima i prilikama koje kantoni i gradovi imaju u tom procesu. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona trebala bi biti održana sutra. Kolegi Skupštine je ranije utvrdio i prijedlog dnevnog reda, tako da će se pred skupštinskim zastupnicima naći 13 tačaka, što je sve planirano dnevnim redom. Prvo ću kazati da su sva radna tijela Skupštine, odnosno Skupštinske komisije, odradile svoj dio posla u posljednjih nekoliko dana. Održali su sjednice na kojima su dali podršku brojnim izvještajima o radu javnih institucija i preduzeća u Tuzlanskom kantonu. Zatim su dali podršku i određenim odlukama i prijedlozima zakona o kojima će naravno razmatrati i da li će ih usvojiti, vidjet ćemo sutra zastupnici Skupštine Tuzlanskog kantona. Tako kada je u pitanju dnevni red Skupštine Tuzlanskog kantona, na njemu će se naći razmatranje prijedloga i donošenje zakona o muzejskoj djelatnosti, razmatranje prijedloga i donošenje odluke o izmjenama i dopunama odluke o proširenom obimu prava iz oblasti zdravstvene zaštite branilaca i članova njihovih porodica. Zatim razmatranje izvještaja o radu vlade Tuzlanskog kantona za 2023. godinu, razmatranje izvještaja o radu javne ustanove Odgojni centar Tuzlanskog kantona za period 1.1.–31.12.2023. godine, razmatranje izvještaja o radu javne ustanove Zaštićeni pejzaž Konjuh Banovići za 2023. te godišnji izvještaj o radu Kantonalnog zavoda za pružanje pravne pomoći za 12 mjeseci 2023. godine. Ja sam nabrojala samo 6 tačaka dnevnog reda, a inače ih je 13 na dnevnom redu sutrašnje sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, koja će početi u 10 sati upravo u ovom prostoriji u Bosanskom kulturnom centru u 10 sati. A u susret sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona danas su zasjedale 4 skupštinske komisije. Komisija za prostorno uređenje i zaštitu okoliša razmatrala je izvještaj o radu javne ustanove Zaštićeni pejzaž Konjuh Banovići za prošlu godinu. Članovi Komisije za rad i socijalnu politiku razmatrali su izvještaje o radu javne ustanove Odgojni centar Tuzlanskog kantona također za prošlu godinu. Izvještaj rada javne ustanove Zaštićeni pejzaž Konjuh Banovići za 2023. godinu našao se pred članovima Komisije za prostorno uređenje i zaštitu okoliša Skupštine Tuzlanskog kantona. Ovaj izvještaj usvojen je jednoglasno. Zaštićeni pejzaž Konjuh treba pomoć vlade Tuzlanskog kantona u rješavanju određenih infrastrukturnih projekata. Prvenstveno imamo Kartun revoluciju koja je tražila da se maksimalnije zaštiti taj dio zaštićenog pejzaža. Pa evo imamo određenih problema kad je u pitanju vlasnička struktura, regionalna cesta. Nadam se da ćemo evo u sljedećoj godini, tokom ove i u sljedećoj godini, riješiti sve te probleme. Također danas su članovi Komisije za rad i socijalnu politiku razmatrali izvještaj o radu javne ustanove Odgojni centar Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Iz samog izvještaja vidimo da je pojačana maloljetnička delikvencija u posljednjih 5 godina, znači u prethodnoj 23. godine to je oko 56 je prijavljeno ti maloljetničkih delikvencija gdje su prilike uspješno realizovane sve mjere, odgojne mjere ustanove koja je zadužena za tu. Komisija za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona je upoznata sa problemom odgojnog centra kada je u pitanju sami smještaj, te ističu da će se naći adekvatno rješenje za taj problem.
Zasjedale su i Komisija za jednakopravnost spolova i Komisija za kulturu, sport i mladi. Članovi Komisije za jednakopravnost spolova su između ostalog razmatrali izvještaj o provođenju gender akcionog plana za period 2021-2024. tokom prošle godine. Zakon o muzejskoj djelatnosti bio je na dnevnom redu Komisije za kulturu, sport i mlade. Članovi Komisije za jednakopravnost spolova jednoglasno su podržali nekoliko inicijativa koje će biti upućene Skupštini Tuzlanskog kantona na razmatranje. Posebna pažnja bila je na gender akcionom planu Tuzlanskog kantona. Obzirom da smo mi komisija koja je prva započela izradu gender akcionog plana, evo mi smo je priveli i kraju i gender akcioni plan je ugledao svjetlost dana, a to dokazuje da mi već imamo 5. juna radionicu na temu implementacija rodno odgovornog budžetiranja u Bosni i Hercegovini, izazovi i podrška. Članovi Komisije za kulturu, sport i mlade Skupštine Tuzlanskog kantona razmatrali su prijedlog zakona o muzejskoj djelatnosti. Ono što je primjetno jeste i želja i intencija ovog zakona jeste unapređenje rada muzeja i poboljšavanje uslova za njihov rad, regulisanje matične muzejske djelatnosti, također usklađivanje stručnih muzejskih zanimanja i zvanja. Naravno, isto razmišljao se u pravcu da očuvanje i samo skladištenje muzejskog materijala putem digitalizacije, također stvoriti zakonski okvir za zaštitu i očuvanje samog muzejskog materijala. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona će biti održana sutra. Kolegi Skupštine je ranije utvrdio i prijedlog dnevnog reda. Pred skupštinskim zastupnicima naći će se 13 tačaka. Institucije Bosne i Hercegovine do daljnjeg su na privremenom finansiranju s obzirom na to da ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Srđan Amidžić još nije uputio tekst budžeta institucija Bosne i Hercegovine za ovu godinu ka vijeću ministara. Trenutna odluka odnosi se na period od aprila do kraja juna, a državne institucije na raspolaganju imaju nešto više od 328,8 miliona maraka. Prema Zakonu o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, Državno ministarstvo financija i trezora trebalo je najkasnije do 1. oktobra prošle godine dostaviti Vijeću ministara Bosne i Hercegovine tekst budžeta. Budžet je po zakonu morao biti usvojen do kraja prošle godine, no sankcije za kršenje ovog dijela zakona nisu predviđene. Predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine sinoć iza ponoći okončao je sjednicu. Najviše pažnje izazvala je posljednja tačka dnevnog reda, izbor i imenovanja. Imenovani su članovi radnih tijela, odobreni su i prijedlozi da se određeni zvaničnici imenuju na funkcije u nekoliko federalnih institucija. Tako je bivša ministrica financija i dopremijerka Federacije Bosne i Hercegovine Jelka Milićević imenovana na funkciju zamjenika direktora Federalne agencije za bankarstvo. Za novog predsjedavajućeg predstavničkog doma izabran je zastupnik Dragan Mioković. Zastupnici Trojke i HDZ-a zajedno s partnerima iz manjih stranaka izglasali su Marina Vukoju za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Zanimljivo je da su skoro svi zastupnici Socijaldemokratske partije glasali za imenovanje Vukoje za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, iako je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine i potpredsjednik SDP-a Denis Bećirović uputio pismo u kojem je pozvao zastupnike da ne glasaju za Vukoju. Uopće su predstavnici Trojke i parlamentarne većine, od prvenstveno mislim Trojke, pokazali da u koalicijnim dogovorima za njih, kada su vlast, ne važe propisi, ne važe odluke, ne važe članovi koji se odnose na procedure, po onoj staroj ustaljenoj krilatici, nama se žuri, moramo ispoštovati dogovor, ovo je politika, idemo dalje. Koliko će tu biti štete za građane, vjerojatno će nekad u nekom vremenu kriviti ponovo SDA, jer otprilike ovih dan danas, evo već preko godine i po dana, su za mnogi proces i dalje krive SDA. Ne znam da li će moći u narednom periodu, kao posljedice loših ovih odluka, moći tražiti druge krivice u sebi, a mislim da je danas izgubila država. Pazite, u jednom demokratskom društvu, naravno da član predsjedništva Bosne i Hercegovine ima pravo da pozove zastupnike da glase onako kako on smatra da je ispravno. Mi smo završili danas konačno proces imenovanja sudije Ustavnog suda i ono što je važno jeste da ukoliko zaista postoje sumnje u to da gospodin Vukoja ne ispunjava neke od uslova propisanih Ustavom, to Ustavni sud sada može da njegovo imenovanje faktički vrati ponovo parlamentu i da na taj način riješi ovaj postupak.
Konferencija nove izborne tehnologije najbolje prakse u Bosni i Hercegovini održana je danas u Sarajevu u organizaciji USAID-a u saradnji sa Centralnom izbornom komisijom Bosne i Hercegovine i koalicijom civilnog društva pod lupom. Cilj događaja bio je upoznati izborne aktere u Bosni i Hercegovini sa novim izbornim tehnologijama planiranim za našu zemlju. Poznato je i u kojim općinama i gradovima će biti testirane nove izborne tehnologije. Za pilot projekat optičkih skenera i automatizirani prenos rezultata koji podržava USAID, Centralna izborna komisija je izabrala 145 biračkih mjesta, a ovaj projekat će se implementirati u saradnji sa 6 općinskih, odnosno gradskih izbornih komisija. To su Bogošća, Tuzla, Visoko, Stolac, Novi Grad i Prijedor. Za pilot biometrijske identifikacije i autentifikacije koje podržava OSC odabrali smo Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. A dodatno, za pilot identifikacije birača i njihove autentifikacije te bržeg transfera rezultata sa biračkih mjesta koji podržava delegacija Europske unije, identificirano je 165 biračkih mjesta i 10 općina, odnosno gradova. Stari grad Sarajevo, Tešanj, Doboj, Bijeljina, Trebinje, Gradiška, Goražde, Domaljevac-Šamac, Sanski most i Zvornik. U Memorijalnom centru i Šehidskom mezari u Gornjoj Kalesiji danas je održana preskonferencija povodom 26. kolektivne dženaze, koja će biti održana u subotu 1. juna. Kako je saopćeno, za ovogodišnju kolektivnu dženazu i ukop spremni su posmrtni ostaci jedne žrtve. Ovogodišnjoj dženazi prethodit će otvaranje šehidskog spomena obilježja u Bijelom potoku. Na 26. kolektivnoj dženazi i ukopu u šehidskom mezarju Gornja Kalesija 1. juna bit će ukopani posmrtni ostaci jedne osobe. Radi se o Manjić Idriza Džemalu, rođenom 1962. godine u Gornjoj Kamenici. On je imao svega 30 godina kada je ubijen 1992. godine na području općine Šejkovići. Ekshumiran je u Pelemišima Šejkovići 2004. godine. Porodica je završila identifikaciju njegovu 19.1.2004. godine i eto, ako Bog da, u subotu će biti klanjana i dženaza. Ovo je po redu 26. dženaza za ubijene Zvorničane i evo još uvijek se borimo da damo mjesto i nišan osobama koje su nevino ubijene u proljeće 92. pa i u kasnijem periodu. Do danas je obavljena identifikacija 1126 tijela ubijenih Zvorničana, a na ovom lokalitetu sahranjene su posmrtni ostaci 792 žrtve, dok su preostala tijela ukopana u lokalna mezare na području Zvornika. Zvanična evidencija žrtava zločina JNA i srpske vojske govori da je samo na području Zvornika ubijeno više od 1500 civila. Mnogi još uvijek nisu pronađeni. Ako izuzmemo da imamo 41 osobu koja je ovdje pokopana u memorialnom centru, a još nije identifikovana. Znači, oni su pronađeni, samo nisu identifikovani, tako da još, znači, tražimo ukupnu cifru 426 osoba koje još nam kriju po grobnicama. Od početka maja na području Zvornika prigodnim programima obilježava se 32. godišnjica od počinjenih zločina nad Bošnjacima ovog kraja. Ovogodišnjoj kolektivnoj dženazi prethodit će otvaranje šehidskog spomen obilježja u Bijelom potoku sa početkom od 11 sati. Istakao je Izet Efendija Salkanović, glavni imam Medžlisa islamske zajednice Zvornik. Na ovom otvorenju predviđeno je i prisustvo i političkih zvaničnika svih nivoa vlasti u državi, a evo osim njih prisustvo ovom otvorenju šehidskog spomen obilježja potvrdio je i Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dr. Husein Efendija Kavazović. Što se tiče programa, dakle ovdje u Gornjoj Kalesi u memorijalnom centru, predviđeno je da taj program počne od 15 sati. Povodom kolektivne dženaze u Memorialnom centru Gornja Kalesija i sjećanja na stradanje i zločine nad civilima općine Zvornik, načelnici Kalesije i Sapne proglasili su 1. juni danom žalosti na području ove dvije općine.
Uspostava i funkcioniranje Fonda za odbranu novinara u Bosni i Hercegovini bila je tema danas održane diskusije u Tuzli, u kojoj su učestvovali i sami novinari. Cilj diskusije bio je da se sa novinarima razmotri strategija uspostavljanja navedenog fonda kao samoodrživog mehanizma za pružanje pravne i profesionalne pomoći novinarima i medijima u Bosni i Hercegovini. Ovaj događaj organizovan je u okviru USAID-ovog programa podrške nezavisnim medijima u Bosni i Hercegovini. Napadi na novinare, prijetnje i kršenje medijskih sloboda kao i sve manje mogućnosti novinara da budu kvalitetno zastupljeni u sudskim sporovima stvorili su potrebu za kreiranjem posebnog mehanizma koji će im biti podrška i zaštita. S tim ciljem održana je diskusija o temi uspostave i funkcioniranja Fonda za odbranu novinarki i novinara u Bosni i Hercegovini. Marko Divković, predsjednik udruženja BH novinar, ističe da je medijska slika u Bosni i Hercegovini loša, dodajući da zakonodavne institucije, pravosuđe, odnosno vlasti, ne prepoznaju važnost medija i medijskih sloboda. Medijska slika u Bosni i Hercegovini je loša i, nažalost, posljednjih godina sve lošija. Jedan od indikatora, pokazatelja za ovu tvrdnju je i nedavna ocjena Reportera bez granica u kojoj je Bosna i Hercegovina, mjereno indeksom medijskih sloboda, pala za 19 mjesta. Pa smo sada na 81. mjestu. Cilj organizovanja diskusije je da se sa novinarima sa područja Tuzlanskog kantona razmotri strategija uspostavljanja Fonda za odbranu novinara u Bosni i Hercegovini kao samoodrživog mehanizma za pružanje pravne i profesionalne pomoći. BH novinari ove godine obilježavaju 20 godina postojanja linije za pomoć novinarima i donijeli smo odluku da kroz Fond za odbranu novinara napravimo jedan stabilan sistem finansiranja besplatne pravne pomoći, ali ne samo pravne pomoći, već i svih drugih vidova pomoći novinarima koja je neophodna u okolnostima, teškim okolnostima u kojima rade novinari i novinarke. Ovaj događaj organizovan je u okviru USAID programa podrške nezavisnim medijima u Bosni i Hercegovini. BH novinari i linije za pomoć novinarima su partneri u dijelu projekta koji omogućava cijeli set usluga radi zaštite slobode medija i sigurnosti novinara, te poboljšanja njihovog profesionalnog i društvenog položaja. U nastavku ćemo o sportu. U studiju je kolega Almir Hurić. Almire, u fokusu fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Tako je, deveta muška reprezentacija se okupila na Iliđu uoči prijateljskih utakmica sa Engleskom i Italijom, dok je naša ženska selekcija otputovala na Maltu, gdje će u petak odigrati kvalifikacionu utakmicu za evropsko prvenstvo. Hvala Almire, ostanite u Sport dnevnik, nakon kojeg slijedi vremenska prognoza od 19:35. Preporučujemo novo izdanje emisije U fokusu. Gost je direktor javnog preduzeća Spreča Tuzla, Omer Kovčić. Hvala vam za povjerenje i ugodno veče uz naš program.